أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الله تعالى وسيق الذين تقوا ربهم إلى الجنة زمرا أوني كويس غسبودار سوغا بودو بويالي u povorkama, u grupama će u džennet biti povedeni. Hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha qala lahum khazanatuha assalamu alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. I kada do njega dođu, do dženneta, a kapije njegove će već širom biti otvorene, čuvari njegovi će reći, kaže mir vama, selamun alaykum. Kaže, mir vama, od grijeha ste čisti, zato uđite u džennet, u njemu ćete vječno boraviti. U nastavku kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže, وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ وَنَتَبَوَّلُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءَ فَنِعْمَ الْأَجْرُ الْعَامِلِينَ. I oni će reći, hvala Allahu koji nam je obećanje svoje ispunio. Sadaka na va'dahu, koji nam je obećanje svoje ispunio, wa avrathana al-arda natabawu min al-jannati, i u džennet nam je mjesto darovao i kaže i da u njemu da se u njemu nastanimo gdje god hoćemo. Fa ni'ma ajrul 'amilin, divna li je nagrada onima koji su se trudili. Ovi ajeti i slični njima govori o temi koja je danas tražena i naručena, a to je da se govori o džennetu. Odmah na samom početku da kažem, govor o džennetu ima svojih detalja, ima oblasti, iz raznih uglova se ta tema može obrađivati, znači može sa akidetske strane, može sa strane opisa dženneta, može sa strane osobina i dijela koje treba raditi da bi čovjek zaslužio džennet. I unutar ove 3-4 oblasti, znači imaju pod oblasti o kojima se može naširoko i nadugačko govoriti, shodno onome što je došlo u šerijatskim tekstovima. S obzirom da to ovdje nije precizirano u današnjem naslovu i današnjem predavanju, znači ja imam ovdje slobode da o tome ja kažem onako što mislim da je korisno. Naravno, džennet je spomenut u Kur'anu sa nekoliko različitih imena. Oko desetak imena različitih nazvan džennet, poput Daru Selam, džennatu Adn,
Dženatul Huld i tome slično. I o tome, znači, sa te strane, znači, samo da saberemo ono šta je došlo u šerijetskim tekstovima od određene terminologije vezane za dženet, znači, o tome se mogu, čak su i knjige o tome napisane, posebno izdvojene, znači, na tu temu. Što se tiče nas, kao nas muslimana, jedna je stvar vrlo bitna, to je da je od akide ehli sunne vel džema, da vjerujemo da su džennet i nar haq, da su, znači, džennet i džehennem istine. To su temeljne istine na kojima počiva ova vjera. Da postoji džennet kao nagrada za one koji su bili pokorni Allahu dželešanu i slijedili vjerovjesnika kojeg je on poslao, i da postoji džehennem kao kazna onima koji su se uzoholili, koji su okrenuli glavu i nisu slijedili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ta istina, znači, to je jedan od temeljnih stvari na kojima je zasnovana naša akida. I ne samo to, nego od akide ehli sunne vel džemaa je i to da su džennet i nar, da su mahlukatan, da su džennet i nar dva stvorenja koja su stvorena i koji sada dok mi govorimo i postoje i koji su stvoreni prije nego što smo mi stvoreni. Također, la tefnijan ebeda, znači, i džennet i nar neće nestati, neće prestati nikada. Iako postoji određeno razilaženje među učenjacima ehli sunneta oko toga da li će biti džehennem ugašen ili ne. Velika većina učenjaka je na stavu da će džehennem vječno trajati i postojati. Zato učenjaci akide, kada govori o ovoj temi, znači, uglavnom govori ono na čemu je većina ehl sunne val džema, a to je da džennet i nar la tefnijan ebeda vala tebidan, da neće nikad prestati i da neće biti ugašeni. Također, od akide ehl sunne val džema je da Allah dželešanu halakal džennete va nare qablel halq, kao što sam malo prije rekao, da su džennet i vatra, odnosno džehennem, stvoreni prije stvorenja. Wa khalaqa lahuma ahlan, i da je Allah dželešanu stvorio stanovnike za džennet i za džehennem. I zna se ko su stanovnici dženneta i džehennema. Allah dželešanu to zna i to je određeno i predodređeno. I u ovom kontekstu, znači, možemo govoriti naširoko i nadogačko. Ono što je bitno u ovom kontekstu akideskom spomenuti, a to je da ehli sunne vel džema, da su složni oko toga da su džennet i džehennem dva stvorenja koji postoje sada dok postojimo mi, a da u stvari imamo skupinu unutar ovog umeta koja se pojavila, a to su Mu'tezile i Kaderije, koji su zanegirali ovu stvar i kažu da u stvari džennet i džehennem sada ne postoji, nego će njih Allah dželešanu tek stvoriti poslije, na sudnjem danu. A u stvari šerijetski tekstovi koji govori o tome, da se iz njih ne razumije po njihovom, jel, da trenutno postoje džennet i džehennem. Naravno, ispravan je stav ono na čemu su učenjaci ehli sunneta vel džemata, i na to ukazuju jasni šerijetski tekstovi, poput ajeta uiddet lil muttaqin, kada Allah govori o džennetu, kaže da je on spremljen, pripremljen za mutekije, za bogobojazne. Kada govori o vatri, kaže uiddet lil kafirin, da je ona pripremljena za kafire. Kažu učenjaci da ova dva ajeta jasno i nedvosmisleno ukazuju na njihovu, da oni postoje, da su već pripremljeni, a ne da će biti pripremljeni. Također, mnogi drugi šerijatski tekstovi ukazuju na to da su džennet i džehennem dva stvorenja koja sada postoje. I ne nam cilj o tome da govorimo, nego samo kao uvod o ovoj temi da kažemo, znači, da je to osnova akideskog vjerovanja svakog muslimana po pitanju dženneta i džehennama. Opet kaže, znači, mnoštvo ajeta i hadisa koji govore o ovoj temi odveli su do toga da su učenjaci, znači, napisali posebne knjige, posebne studije koje govori o,
o džennetu i svemu onom što je došlo u tim šerijatskim tekstovima vezano za džennet. Bilježi Buharija u svom sahiju, također Muslim, znači hadis mutefek alejhi od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, huđi betil naru bi šehevat, ba huđi betil džennetu bi mekari. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, prekrivena je vatra sa šehevatima, u stvari sa strastima. I kaže, prekriven je džennet sa mekarihima, odnosno sa teškoćama, nelagodnostima, nedaćama. Ovaj hadis, mutefeku alihi, ovaj hadis znači u stvari da ima njegovo pojašnjenje detaljnije ovog hadisa, u širim kontekstu je došao u drugim zbirkama hadisa mimo Buhari i Muslima. Ovaj hadis znači ukazuje na to da je Allah dželešanu učinio da ono što vodi u vatru, da je dao određene sklonosti ljudima, a to je slijeđenje strasti, kojega i čak i šubuhata, jel, šubhi, koje vode ljude, odvode da završi u džehenemu. Do te mjere, jel, kako je došlo u proširenom rivajtu ovog hadisa, da kada je Allah dželešanuhu poslao meleka, kada je poslao meleka i pokazao mu džehennem, melek je rekao, jel, da nema niko od ljudi kada čuje za džehennem i za njegov opis, da neće se trud maksimalno da ne završi u džehennemu. Pa je Allah dželešanuhu onda prekrio džehennem sa šehevatima, sa strastima, odnosno sa strastima koje ljudi, jel, kojima podlegnu na dunjalku, pa je ponovo poslao tog istog meleka, pa je se vratio melek i rekao, jel, gospodar moj, jel, bojim se da neće biti nijednog čovjeka, a da neće ući u vatru zbog toga što će podlegnut slijeđenju strasti dunjaluškim. Također za džennet, kada je prvi put otišao i vidio džennet i rekao da i zakleo se, jel, Allahom, da neće niko, jel, od ljudi da čuje za opise dženneta, a da neće, jel, da neće se truditi da završi u džennetu. Nakon toga drugi put, kada Allah prekrio džennet sa teškoćama, sa nelagodnostima, sa belajima dunjalučkim, onda je ponovo taj isti melek, kada je to vidio, došao i rekao, jel, da se boji da će iko ući u džennet. To u stvari ukazuje na to, jel, da put do dženneta nije tako jednostavan. Iako imamo drugi hadis od Abdullah ibn Mas'uda u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže nešto drugo, a to je gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, el džennetu aqrabu ila ahshira min shiraki na'lihi wa naru mithlu zalik, kaže, džennet je bliži nekome od vas od onih pertli, jel, njegovi, odnosno od onih kopči njegovih papuća, a kaže također i vatra poput toga. Značenje ovog hadisa je u stvari, jel, da, kao što kažu, jel, komentatori hadisa, da u stvari, jel, dolazak do dženneta je u osnovi u stvari lahak. Kada čovjek, znači, popravi svoj nijet i kada radi ono sa čime Allah šan zadu, odnosno kada bude pokoran Allahu dželešanu. Znači te dvije stvari, znači iskren nijet i pokornost Allahu dželešanu, naravno usklađeno s onim sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači džennet je veoma, dolazak do dženneta je jako jednostavan i prost, ali pod ispunjenjem ova dva šarta. Također vatra, znači vrlo lahko se može upasti i doći do vatre i završiti u vatru kada, suprotno ovo dvome, znači kada čovjek počne da slijedi strasti, pa makar bio musliman, znači kada počne da slijedi strasti i kada počne raditi grijehe. Naravno, ovdje odmah da podvučem jednu vrlo bitnu stvar, a to, također vraća se na akidu Ehli Sunne Val Džema, a to je, jel, da po akidi Ehli Sunne Val Džema, koji god musliman i muslimanka umru na la ilahe illallah, ne čineći širk Allahu Dželešanuhu, da takva osoba, znači bez obzira na kojim grijesima umrla,
znači o činjenju velikih grijeha, znači ta osoba će kad tad završiti u džennetu. Uslov da bi ušla ta osoba u džennet je da umri na la ilaha, znači da ne umri na širku. Ako bude imala veliki grijeh za koji nema drugih dobrih djela koja to poništavaju ili poravnavaju, bit će kažnjena za te velike grijehe i nakon što iskusi džehennemsku vatru za svoje grijehe, ponovo će biti vraćena u džennet. Ovo je vrlo bitna stvar, kako bi se razumjeli mnogi šarijaski tekstovi u kojima se za određene grijehe prijeti džehennemom. I pogrešno naravno razumijevanje da neko misli da ako je musliman i muvahid, da čini određene grijehe i da zbog tog određenog grijeha za koji je došla strašna kazna spomenuta u šerijskom tekstu, da će on biti vječno završiti u džehennemu, kao što mnogi pogrešno misle. To je pogrešno. Naravno i to je pogrešna akida kod Mu'tezila i kod Džehmija. U ovom kontekstu, znači, gdje smatraju počinioca velikog grijeha da će biti vječno u džehennemu. Po akidi ehle sunne vel džemaa, znači, kogod umre na la ilaha illallah, bez obzira na kojem grijehu umru, ako mu se ne oprosti te grijesi, ne poravnaje se sa dobrim djelima, znači, bit će kažnjen u džehennemu toliko koliko je činio veliki grijeha, a bilo, znači, kad tad nakon toga bit će vraćen bit će vraćen u džennet. Naravno, ovdje ne treba omalovažavati kaznu džehennemsku koja je opisana u određenim šerijaskim tekstovima, koliko je ona velika, koliko je ona strašna, a doći na to spominut ćemo neke hadise u tom kontekstu. Bilježe također Buharija i Muslim u svoja dva sahiha od Usame radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kumtu ala babil dženneti, kaže fekane amete men dehaleha mesakin. Kaže stao sam na vrata dženneta i kaže vidio sam u stvari šta kaže da je većina onih koji su ušli u džennet da su to bili miskini, odnosno siromašni ljudi, oni koji imaju malo imetka. Kaže va ashabu džeddi mahbusune gajre enne ashaben nari kad umire bihim ilen nar. Kaže, ashabul džedi, to su bogati ljudi i ugledni ljudi. Ashabul džedi, znači to su ashabul gina wal veđaha, znači to su ljudi bogati i ugledni ljudi na određenim funkcijama, velikim funkcijama. Kaže, bit će oni zadržani, mahbusun, bit će zadržani, a kaže, mimo toga, kaže, oni koji budu stanovnici, koji su zaslužili džehennem, vatru, kaže, već je njima naređeno da uđu u vatru. Pa nastavlja dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je, ovdje samo da napravim stanku, od Allahove milosti i dobroti prema nama, prema mnogima od nas je i to da nam učini dunjaluk tjesnim i slabijim, pa nemamo plaho imetka. I mi često griješimo pa mislimo da je to, da nas Allah dželešanuhu ne voli, da je to za nas musibet, da je to, da je to tragično za naš dunjalučki život i tako dalje u tom kontekstu. A u stvari, Allah dželešanuhu za mnogi od nas, kada nam poželi hajr, učini nam dunjaluk slabijim i tjesnim, a to u stvari da na ahiretu kada dođemo, da budemo u skupini onih robova koji će lahko položiti račun jer nemaju zašto polagati mnogo, za razliku od onih koji su bili bogati, koji su bili ugledni na određenim funkcijama, predvodili, vodili, da će oni biti zadržani, da polože račun od svega što su radili, odakle su uzeli, kako su potrošili i u tom kontekstu. Znači, od Allahove milosti i dobroti prema nama, kada nam dunjaluk učini onoliko koliko nam je dovoljno da možemo preživjeti na njemu, a to je u stvari velik znak hajra od Allaha dželešanuhu prema nama, koliko je samo učeni ljudi, koliko je velikana ovog umeta kojima je dunjaluk bio slabija strana, bili su jako slabi u dunjaluku. A malo je ljudi koji su bili bogati, koji su bili na određenim položajima, funkcijama među muslimanima,
a koji su stvari iskoristili te dvije stvari, te dvije blagodati koji istovremeno su iskušenje iskoristili u hajru, čineći hajr sa čime se nada da će zaslužiti jel, najviše stepene dženneta. Jer su zaista imetak i položaj su, to su iskušenje za ljude i oni ih odvode i gone u ono što, od čega se svi utječemo Allahu Dželešanu od vatre. Nastavak ovog hadisa, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže wa qumtu ala babi nari, kaže fa iza amatu man dakhalaha nisa. I kaže stao sam na vrata vatri i kaže kad ono kaže jel većina onih koji su ušli u vatru džehennem su bile žene. Pošto ovo predavanje jest vezano za žene i obraćam se ženama, zaslužuje ovdje da napravim jednu stanku jel, za ovaj hadis, znači hadis mutefakun alejhi, i on je došao u nekoliko rivajeta gdje se spominje to, znači od različitih ashaba, od Imran ibn Husajna i mnogi drugi ashaba, u kojima se spominje jel, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je vidio, kada mu je pokazan džehennem, da je vidio da je većina stanovnika džehennema da su to žene. Imamo jedan drugi hadis od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma u Buhari, u kojem je pojašnjeno i razlog, jedan od razloga i razlog zašto su žene te koje će biti većina stanovnika džehennema. U tom hadisu je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači hadis od Abdullah ibn Abbasa, bilježi ga Buharija, kaže u ritu nare fe iza ektheru ehliha nisa. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže pokazana mi je vatra, znači džehennem, kaže kada ono kaže većina džehennemskih stanovnika su bile žene. Kaže jekfurn. Zato kaže što one negiraju. Jekfurn znači bukvalno znači čini kufr, a kufr znači u stvari negiranje, jel? Pa kaže pa je neko rekao da saba kaže e jekfurne billahi, kaže da li one čini kufr Allahu dželešanu, negiraju Allaha dželešanuhu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kaže jekfurnel ašir o jekfurnel ihsan. Kaže, kaže, one čini kufr, odnosno negiraju ašir. Ašir u stvari je šta? Dobrotu svoga muža, što je pojašnjeno u sljedećim riječima, jekfurnel ihsan, znači dobročinstvo svoga muža. Jekfurnel ašir, znači nezahvalni su prema svome životnom saputniku, prema svome mužu, jekfurnel ihsan, i negiraju njegov ihsan koji čini prema njoj. I u nastavku kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže leu ahsente ila ihda hunne dehre, kaže kada bi prema nekoj od njih, znači prema suprugama, prema ženama, učinio ihsan, znači dobročinstvo, kaže dehre, cijelo vrijeme, ثُمَّ رَأَتْ مِنْكَ شَيْئًا, zatim ona vidi nešto kod tebe što joj se ne sviđa. U čemu ju ne udovoljiš. Nešto joj prekineš, nešto joj zanegiraš i nešto joj zabraniš. قَالَتْ مَا رَأَيْتُ مِنْكَ خَيْرًا قَتْ, ona kaže nisam vidjela od tebe nikakvog dobro, nikad nikakvog dobra. Pazite, ovo je došlo znači u hadisu vjerodostojnom Buhari i ovaj opis, uglavnom mnogi muževi su to doživjeli jel, u svom privatnom životu, osjetili su to i zaista je ovo činjenica, jel, ovo se poklapa sa stvarnim životom, bračnim životom. I ta mahana, taj nedostatak kod žene, znači on je činjenica i sa strane šerijatskih tekstova i sa strane stvarnosti. Šta to znači? A to znači da u stvari žena treba da nastoji da pobijedi svoj nefs. Da pobijedi svoj nefs, da se trudi da ne upada u ovu veliku grešku. U ovom hadisu je znači povezano to da je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem prikazano da je većina stanovnika džehennema da su žene. A onda istovremeno je pojašnjen, znači odmah automatski pojašnjeno razlog toga, da je to u stvari nezahvalnost žena, negiranje dobrote i nezahvalnost prema mužu. Naravno, nam su poznati drugi šerijatski tekstovi u kojima se obavezuje jel,
obavezuje se pokornost mužu i priznanje njegovog prava nad ženom. Znači, ovo su šerijatski tekstovi, ovdje nema potrebe da neko dodaje nešto o sebe u jednom smjeru i u drugom smjeru. Dovoljno je pametnom i bogobojaznom da izvuče pouku iz ovoga. Ja samo da naznačim, ja namjerno, svjesno nisam htio da krenem, da analiziram određene ajete koje govori o dženetu, jer to bi nas, znači, mogu se, znači, samo predavanje o tome držati kada bi samo ajete spominjali u kojima se govori o dženetu, nego sam u hadisima, znači, više je došlo precizirano određene stvari, pa ću se koncentrati više na određene hadise. Od Enesa radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, juta bi en'ame ehlil dunja min ehli nari jeumel qiyamati fe yusbagu fi nari sabgaten. Kaže, doći će se na sudnjem danu sa osobom koja je najviše uživala na dunjaluku. A ona je stanovnika džehennema. I kaže, bit će ta osoba, kaže, yusbagu fi nari sabgaten. Znači, bit će, znači, umočena u vatru, bukvalno. Kaže, thuma yuqalu, bit će rečeno, jebne Adem, kaže, o sine Ademu, kaže, hel re'ejte hajren kat. Kaže, da li si ikad vidio hajra? Pa će on odgovoriti, ili još u nasav, kaže, hel merre bike ne'imun kat. Da li se tebi desilo ikakvo uživanje? Da li si ikada ikakvo uživanje osjetio? A pazite, znači, govorimo o osobi koja je bilo najveći uživalac, najviše uživala na dunjaluku. Sve blagodati dunjaličke imala. Sve užitke dunjaličke. I to osoba koja je to najviše doživjela. I kaže, ta osoba će odgovoriti nakon što je samo jednom umočena u vatru. Kaže, fe je kulu la vala, ne tako mi Allaha, ja rabbi, tako mi Allaha, o moj gospodaru. A onda obrnuto tome, kaže, ovaj hadis bilježi Muslim u svom sahiju, kaže, juta bi ašedde nasi busen fi dunja. Doće se sa čovjekom koji je najviše musibeta dunjalučki imao, najviše belaja, najviše nesreća, najviše što se u tom kontekstu može neko nešto doživi. Kaže, bit će stanovnika min ehli dženne, bit će stanovnika dženneta, fe yusbagu sabgaten fil dženne, kaže, i bit će, znači, umočen, ili, jel, obojen, jel, kaže, bit će umočen u džennet. Kaže, i bit će upitan kao ovaj prijetudnik, kaže, o sine Ademom, heler ejte busen, da li si ikad doživio, da li si ikad vidio, doživio, osjetio nesreću i musibet, kaže, da li je se tebi desilo, hel merre bike šiddetun kad, da li se tebi kakva teškoća ikada desila. Pa će on govoriti, la vallahi ja rabbi, kaže, ne tako mi Allaha nisam. Ma merre bi busun kad, vala rejtu šiddetun, znači nisam nikada doživio nesreću, nisam osjetio nesreću. Šta ovaj hadis govori? Ovaj hadis govori o jednoj velikoj, krupnoj stvari. A to je u stvari da, znači, da ono što će biti u džehennemu i ono što će biti u džennetu, da je to u stvari, znači, da je to teško i opisati. Da ono što se desi, znači, ovo je, znači, jedan moment, jedan trenutak da čovjek osjeti, znači, vatru džehennemsku, ili jedan moment, trenutak da osjeti ljepote dženecke, da automatski zaboravi sve ono što je imao od belaja, nesreća na dunjalku ili od ožitaka na dunjalku, suprotno tome. A u stvari to nas vodi do nečeg drugog. A to nas vodi do ono što se prenosi u vjerodostojnom predaju Abdullah ibn Abasa radijallahu anhuma, gdje on kaže u hadisu, kaže, lejse fil dženneti mimma fi dunja ilel esma. Nije, kaže, nema u džennetu. Znači, u opisu onog što je u džennetu, kaže, mimma fi dunja. A od toga, znači, što je opisano od džennetu, a posi na dunjaluku, kaže, između toga dvoga nema ništa drugo osim imena. Znači, to su samo imena. Ono što je opisano da će biti u džennetu i opisano riječima koje mi razumijemo, to je samo da bi mi razumijeli o čemu se radi, približnu sliku da bi imali. A u stvari nema, znači, nema, ne može se to dvoje uporediti.
Ne može se čak, znači ono na što pučuje naziv riječi toga što je u džennetu, a imamo na dunjalku, znači te riječi na što pučuju i na jednom i na drugom mjestu, znači nisu ništa drugo nego samo imena. Tolika je velika razlika od onog što imamo u džennetu. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu nešto slično se prenosi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, jekulullahu ta'ala, rekao je Allah uzvišeni, znači ovaj hadis kuci, kaže, e'adetu li ibadi salihin, kaže, pripremio sam mojim dobrim robovima. Kaže, ma la aynun ra'at. Kaže, to Allah dželešanu, kaže, pripremio sam mojim dobrim robovima, kaže, ono što oko nije vidjelo. Vola uzunun semjat. Niti ono što je uho čulo, wala khatara ala qalbi basharin, niti ono što može pasti na um srcu ljudskom. I kaže, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio poznati ajet, fela ta'lamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kanu ya'malun. I kaže fela ta'lamu nafsu, ne zna duša ljudska ma ono od onog što mu je pripremljeno, kaže, od užitaka za kao nagrada za ono što je on radio. Znači, i ovaj hadis i ovo prijetodno što su spomenuli jasno ukazuje na jednu krupnu i veliku stvar, a to je u stvari da opisi dženneta, opisi i ljepote dženneta za kojim mi, zbog kojeg mi radimo na dunjalku ono što radimo, za koji Allah dželešanu dovimo da nas uvede u džennet, molim Allah dželešanu da nas sve ovdje koji smo zajedno skupa ovdje da nas učini stanovnicima dženneta. Znači, ovi koji, mi koji se trudimo da budemo stanovnici dženneta, znači, sve to što nam je opisano u džennetu, znači, sve su to u stvari približne stvari da bi samo otprilike znali šta nas čeka tamo. A od u stvari to ne možemo ni zamisliti. Znači, to naše oko još nije ni vidjelo, znači, niti je naše uho čulo za mnoge stvari koje su u džennetu, niti nam može past na pamet šta sve imamo, šta nas čeka u džennetu. Bilježi muslimi, Buhari bilježi svom sahihu od Sehl ibn Sada da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, inne fil dženneti le šeđereten. Zaista u džennetu ima stablo, jesiru rakibu fil dilliha mijete amin la jaktauha. Kaže, ima stablo u džennetu, kaže, u hladovini tog stabla, znači putnik, jahač ili prevoznik na nekom prevoznom sredstvu, kaže, ide sa, znači u toj hladovini tog drveta, kaže, mi eta am, stotinu godina i ne može proći sjenku tog stabla. Znači, dovoljan je ovaj opis da nam govori u stvari da to što je u dženetu, da je to nešto što se, znači, ne može uporediti sa veličinom, sa ljepotom onog što mi što živimo, što doživljavamo ovdje na dunjaluku. Ovaj hadis je prenesen u nekoliko rivajeta. Također kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u rivajetu kod Buharije, od istog ravije, od Ebu Saida, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, وَلَقَابُ قَوْسٍ أَحَدِكُمْ فِي الْجَنَّةِ خَيْرٌ مِمَّا تَلَعَتْ عَلَيْهِ شَمْسُ أَوْ تَغْرُبْ. Kaže, koliko je veličina luka, znači od strijeli luka, oni ratnih oružja, znači koliko je veličina, znači luka od strijeli, kaže, nekog od vas, kaže, u džennetu, znači taj prostor u džennetu, kaže, hajrun mimma talat alejhim, to je bolje i vrijednije od svega onog što je obasjalo sunce. Kada izađe osvane sunce, pa što obasija, znači od dunjala, odnosno zemlje na kojoj mi živimo, ili kaže kad zalazi pa ono što obasjava, kaže, znači samo taj dio u dženetu je bolji i vrijedniji u smislu užitka i ljepote od onog što je na dunjaluku. Pazite, ovakav opis, teško je i zamisliti te ljepote i te veličine, da čovjek zaista to doživi i da dokući ljepotu dženneta. Ono što je zanimljivo što se prenosi od ashaba, a to je
da su, jel, da su oni viši i zato se ponašali u mnogome, mnogo drugačije nego muslimani poslije njih, da su oni, da su oni doživljavali i žudili i čeznuli za džennetom toliko kao da, jel, kao da je džennet pred njima i taj stvarni život je stvari džennet, što je, i jest osnova, jel, da je stvarni istinski život ono što ćemo dobiti na ahiretu, jel, a da je ovo u stvari prolazni život i ispit za nas. Tako su, znači, vidjeli džennet pred sobom, naravno i vatru od koje su se bojali i nastojali da se, da se utiču Allah Džešanu od njih. Znači, tako su je doživljavali da ih je to gonilo, da ih je to navodilo da su radili onako velika djela. Znači, svjesnost, i svjesnost, veličina i potreba rada za džennetom i ljubavi prema onom što je Allah Džešanu pripremio za svoje dobre robe u džennetu je toliko uticala na njihov život, toliko su doživljavali stvarno, znači džennet i džehennem, da su svoj život na, na dunjalku uskladili onome što vodi džennetu, a što čovjeka sačuva od vatre. Tako opisuju ashabe i zato su imali takva, takvo ponašanje na dunjalku, da nisu bili obmanuti dunjalkom životom, da ih nije to odvelo od rada za ovu vjeru, niti za predavanje. Naravno, dovoljno je samo jel, taj, ta stvar koja se spominje da sahaba, da su oni svoj život davali i posvetili ovoj vjeri, pogotovo jel, u širenju vjeri, u džihadu, žrtvanju nečeg najvećeg u ime Allaha Džešanu sa ciljem da se dođe do dženneta. Naravno, vama je poznato jel, da je tako da je najkraći put do dženneta jednom muslimanu, najkraći put do dženneta je u stvari šehadet na Allahovom putu, da osoba ode i da se bori na Allahovom putu, čistom, jasnom džihadu protiv kafira, protiv nevjernika i da pogine na tom putu. To je najbrži i najkraći put ulaska u džennet. Naravno, to mogu i žene i njima je dozvoljeno, i njima je dozvoljeno da učestvuju u džihadu, ali nije im vađib kada se ispuni određeni šart. Ta isti najkraći put je najopasniji put. Tim putem čovjek može i završiti brzo i lahko u džehennemu ako ne ispuni šarte šehadeta, odnosno ako to ne radi u ime Allaha Dželešanuhu, nego radi zbog onih tri stvari spomenuto u hadisu, nama dobro poznatom, sa čime će biti potpaljen džehennem, sa tri osobe. Sa tri osobe će biti potpaljen za džehennem, a to je sa, znači, sa muđahidom, sa onim koji je naučio Kur'an i sa onim koji je, jel, koji je udjeljivao svoj imetak, ali to nije radio u ime Allaha Dželešanuhu. Bilježi Buharija Muslim u svom sahihu da Abu Hurajre radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, men kane min ehli salati du'ije min babi salati. U drugom rivajetu jel, je spomenuto da u stvari jel, da džennet ima 8 vrata, pa je jel, spomenuto u nastavku hadisa koja su to vrata i koji su njeno naziv. A u ovom rivajetu od Ebu Hurajre je spomenuto, kaže da će oni koji su mnogo klanjali namaz, koji su bili ehlu salah, koji se mogu opisati sa ljudima koji mnogo klanjaju. Naravno, ovdje učenjaci kada o tome govori, da li se misli ovdje na namaz, nastavku hadisa, znači bit će pozvani da uđu na vrata dženecka koja se zovu Bab Salat. Da li se ovdje misli na farz namaze? Pošto su farz namazi obaveza svakom muslimanu da ga klanja, jel, onda ispada da su svi muslimani jel, od Babu Salada će ući. Pa onda jel, kaže drugi učenjaci da je bliže u stvari da se misli na nafilu. Oni koji mnogo klanjaju nafilu, da će biti pozvani da uđu na vrata koja se zovu Babu Sala, vrata namaza. Kaže, a onaj koji bude min ehli džihadi, onaj koji bude od džihadlija, koji vodi džihad, bit će pozvan, du'ije min babil džihad, bit će pozvan da uđe na vrata džihada. A onaj koji bude od ehlu sijama, bit će pozvan da uđe na baba koja zovu babu Rejan. I kaže u nastavku, men kanu in ehli sadakati, onaj koji bude jel, od onih koji udjeljuju puno na lahom putu sadaku, odnosno daju na lahom putu, bit će pozvan na vrata sadake. I u nastavku hadisa, ono što nas ovdje interesuje u stvari, da u džennetu znači, ima 8 vrata i da ta vrata su, jel, da ta vrata imaju određene velike ibadete,
ona osoba sa koja se odlikuje sa tim ibadetom, izdvoji se u njemu, što znači ne misli se skraćivanje na farzove, da ta osoba će biti pozvana na ta vrata i ući na ta vrata u džehennem. Neki od muslimana bit će pozvani da uđu na više od ovih vrata, kao što je došlo u nastavku ovog istog hadisa, da je Ebu Bekr rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, bi ebi ente va umi, ti, ja Rasulala, o Allahu poslaniće, bi ebi ente va umi, to u stvari znači, jel, ti se meni poput moga oca i majke, kaže, ma alejje men du'ije min tilke lebab, min daruretin, kaže, da li će, i u nastavku kaže, pitao ga, kaže, da li će iko biti pozvan da uđe na sva ta vrata, na svih osam vrata koja su izdvojena po različitim, jel, velikim dijelima i ibadetima. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ne'am wa arju en takune minhum, da, kaže, a nadam se, očekujem da ćeš ti biti jedan od njih. Naravno, jel, u drugim hadisima opisano zašto je se Ebu Bekr izdvojio u ovim stvarima. Zato što je imao ovih dobrih dijela koje je radio on sam, da drugi nisu znali da to radi. I znao je to raditi u kratko vrijeme i čak, jel, u onom hadisu je došlo da je to uradio na sabahu, znači prije sabah namaza. A šta u stvari znači, jel, ovo da... Kao što spomenuto vezano ovdje za žene, kad već govorimo o ženi, jel, da vezano za vrata dženecka, da prenosi se od Ebu Hurere radijallahu anhu hadis, a u stvari prenosi također ovaj isti, to je kod Ibn Hibana, a kod imama Ahmeda prenosi se od Rahmana Ibn Aufa, a kod Bezara od Enesa radijallahu anhu. U tom hadisu, znači u istom tekstu hadisa je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Idha salatil mar'atu khamsaha wa samet shahraha", kada žena klanja pet propisanih namaza, wa samet shahraha, i posti shahr, njen shahr odnosno misli se na Ramazan, kaže, wa hasanat farjaha, i čuva svoj polni organ, wa ata'at zawjaha, i bude u rivajtu kod Ibn Hibana ata'at ba'laha, i bude pokorna svome mužu, u drugom rivajte zauđeha, kaže, dehalat min eji ebvabil dženneti šaet, uči će na koja god hoće vrata dženneta. Ovaj hadis, uglavnom, u rivajtu kod imama Ahmeda ima slabosti zbog ravije Ibn Lahije, koji, jel, zavisi u kontekstu koji ravija se prenosi, nekad je slab, a nekad, jel, neka se prihvata njegov rivajet. Također kod Bezara ima slabosti u hadisu, a kod Ibn Hibana, jel, najbolji je ovaj rivajet hadisa, sa lance prenosilaca. Uglavnom, sa sva tri ova rivajeta hadis se diži na stepen, jel, vjerodostojnog hadisa, kako su ga cijenili Šejh Albani i Šuajb Arnauto, savremeni učenjaka. Ovaj hadis, znači, u njemu je došlo da žene mogu izabrati na koja god vrata dženecka da uđu kada ispune ovo što je spomenuto u hadisu. Kada klanja, znači, farzove namaze, kada posti mjesec Ramazana, kada čuva svoj polni organ i bude pokorna svome mužu. Znači, spomenuto je pet stvari. Bilježe Buharija Muslim također u svojim sahihima od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, inna awwala zumratin yadkhulu jannata ala surati al-qamari laylat al-badr, kaže, prva skupina koja će ući u džennet, kaže, kaže u liku, u obliku, znači njihova lica će svijetliti u obliku, znači u obliku mjeseca, punog mjeseca kada svijetli, tako će im svijetliti njihova lica. U drugom rivajetu je pojašnjeno u stvari da se misli, jel, na njihova lica, da će one svijetliti poput mjeseca kada je pun mjesec. Kaže, a onda u nastavku, jel, spominuto, kaže, jel, skupine koja će poslije njih ući. Uglavnom, ono što nas interesuje u ovom hadisu, a to je detalj da je u nastavku hadisa u drugoj polovini poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, u hadisu, znači, mutefek alejhi, kaže, la jebulune vola jetegavvatun, znači, stanovnici džehennema. Pardon, stanovnici dženneta, kaže, la je bulu, neće vršiti malu nuždu. Vala je te gauvatun, neće vršiti ni veliku nuždu. Vala
jetfilune vola jemtehetun. Neće, znači, ni pljuvati, neće pljuvačku izbacivati. Emšatuhumu zeheb. Njihovi češljeviće, sa kojima se uređuju, biti od zlata. Kaže, rešhuhum misk. Znači, mirisat će se sa mirisom miska, koji je najbolji i najljepši miris, kako je opisano u vjerodostojnim hadisima. Kaže, i u nastavku hadisa, jel, spominje se i ostale stvari sa kojima će se oni ukrašavati, još je neki detalja, i završava se hadis, kaže, wa ezvađuhum ul-hurul ain. Njihove žene će biti hurul ain, odnosno to su hurije, kako to kod nas prevode, jel. Kaže, ala halqi ređulin vahidin, bit će iste, znači, poput jednog te istog, znači, ti stanovnici dženeta, znači, bit će iste, istog lika, istog oblika, kaže, ala sureti ebihim adem. Kaže, u obliku, u izgledu, kaže, njihovog oca Adema, alejhiselam, kaže, situne zira'an fisema. Imaće, kaže, 60 dira, 60, znači njihova visina će biti u nebesa, kaže, 60 laktova. 60 laktova. 60 laktova, to otprilike dođe, znači, nešto manje od 30 metara. Kada, znači, prebacimo tu veličinu u današnje metre. To je bio, znači, lik i veličina Adema, alejhi selam. U tom liku će svi ljudi biti, znači, takvog lika će biti u džennetu, odnosno tako će biti proživljeni i u takvom obliku će boraviti ili u džennetu ili u džehennemu. U drugim hadisima je došla. Znači, ovo, spominjamo neke detalje kako je opisano stanje onih, kakav je opis dženneta. Kaže, li kul nimrin zeuđetan minar huril in. Kaže, svaki muškarac će imati dvije žene od hurija. Jura muhu suqi hinne min varail azmi lahmi. Kaže, vidjet će se koštana srž u njihovim cjevanicama, u tih hurija. Kaže, iza kostiju i iza mesa. U stvari, to je opis, jel, njihove ljepote. Ovdje da iskoristim odmah, jel, priliku, vi znate da je u mnogim hadisima i u ajetima spomenuto, spominju se te hurije koje su, jel, znači, vidimo ovdje za običnog čovjeka, ne samo za šehida, da će imati dvije žene od hurija. Naravno, ono često pitanje uvijek što se postavlja, a to je, jel, opis za muškarce spomenut u dženetu da će imati hurije, a kažu, jel, pitaju onda žena, stvari, ima li muški hurija za žene? Da li će one imati nešto poput toga što muškarci imaju? Naravno, sa druge strane, nama je poznato da je, jel, kao što došlo u drugim hadisima, da će žene koje su bile na dunjalku, da će biti žene i svojim muževa na ahiretu, ali ovdje se, jel, postavlja pitanje. Da li ima nešto što, znači, za žene posebno, kao što ima za muškarce u dženetu posebno, da će imati hurije, kao poseban vid užitka. U stvari, kako će žena, kao je supruga muža svoga, kad dođe na ahiret i budemo ponovo supruga, hoće li ona biti ljubomorna prema ovim hurijama? Ili neće biti ugovorna, da li će ona biti bolja od njih, više poželjna svoga muža ili ne, i tako dalje, ti detalji, jel, vjerojatno se žuli o tome, ali ono što ja sad ovdje postavljam vama kao nagradno pitanje i nagrada koja odgovori, sestra napiše na papir i bude tačan odgovor, najbliži tačnom odgovoru, dobit će nagradu jednu knjigu, a to je u stvari šta je odgovor na to kada se žene pitaju ima li za nas muških hurija, da bude nešto nasuprot onome što imaju muškarci u džennetu. Pa eto, koja sestra odgovori najbliže ispravnom i ima nagradu, znači hediju, jednu knjigu. U nastavku u rivajetu kod Buhari je došlo, kaže u džennetu neće biti razilaženja među ljudima.
Kaže, niti će biti volate vagu da, niti će biti mržnje među njima. Znači, u džennetu se nećemo razilaziti. Ni po onom, ni po ovom osnovu. Niti ćemo se mrziti. Kaže, kulubuhum kalbu ređulin vahin. Njihova srca će biti na srcu jednog čovjeka. Znači, ista srca. Kaže, yusebbih une lahe bukreten vašija. Veličat će, činit će tesbih Allahu Dželešanuhu i ujutro i naveče. U rivajetu kod Buhari muslima došlo, kaže la jeskam, odnosno u rivajetu kod Buhari samo, kaže la jeskamun, u dženetu neće doživljavati, neće biti bolesni, neće doživljavati nikakve bolesti. U drugim jel, rivajetima, također kod muslima spomenuto, kaže da će, jel, da će posuđe i alat koji će koristiti kod sebe, da će biti od zlata i od srebra i tako dalje. Vjerovatno vam je poznat također hadis u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao, jel, da će ući u džennet skupina, ući u džennet, znači skupina koja će, znači 70.000 ljudi će ući u džennet bez polaganja računa. Poznati hadis od Husajn ibn Amira, Imam ibn Husajna. U tom hadisu je došlo do stvari da je, znači bez polaganja računa, oni koji će ući, da je njihova osobina, nakon što su ashabi međusobno razgovarali i iznijeli neke osobine koji bi to mogli da postignu taj stepen, da uđu u džennet bez polaganja računa, molim Allah dželešanuhu da i mi budemo od njih. Kaže, humuledine la jesterkun vela jetetajirun vela jektevune vala rabihim jetevekolun. Kaže, to su oni, kaže, koji ne traže, la jesterkun, ne traže da im se uči rukja, vela jetetajirun, olaje tetajerun, i oni koji tetajer znači u stvari vid određenog pesimizma vezan za određene stvari na dunjaluku, poput prolaska mačke na putu, poput vezanja da se određeni događaj uzrokuju jel, nama određene sretne ili nesretne stvari. Kaže, vola jektavun, niti se liječi sa spaljivanjem rana užarenim predmetom. Kaže, vola rabihim jetevekalun, i oni će biti oni koji se potpuno na Allaha dželešanuhu oslanjaju. I nastavak hadisa vjerojatno vam je poznat da je Ukaša, poznat Jasab, tražio da Allah dželešanuhu dovi da bude od njih. I pa mu je rekao poslanik sam da je on od njih. Uglavnom, znači, ovaj hadis sa strane tumačenja ima neku takozvanu iškalije nejasnoću, a to je da je, u stvari imaju dva tumačenja hadisa ovdje. Šta se ovdje misli pod osobama koje neće da traže rukju? Znači, da li se to misli na ovo današnje što mi imamo, da su to osobe, da uđeš među onih 70.000 koji neće polagati račun, da u stvari ne smiješ tražiti da se uči ruke, pa makar bio i bolestan. A ove dvije stvari ostale su jasne, znači, ademu tetajur i iktiva, odnosno, da nema tetajura kod nas, da nema pesimizma vezan za određene stvari i predmete, da se ne liječimo na poznati način ili spaljivanja rana, a da u stvari sve zajednička osobina je tome u stvari da se potpuno oslonimo na Lažešanu. Pa oni koji kažu učenjaci, znači ima skupina učenjaka, kaže da bi bio među skupini ovih koji čuće među 70.000 bez polaganja računa, znači uslove da ne traži da se uči rukja, i u stvari to je vi, tvoje potpunog oslonca na Lažešanu, tvoga tevekula na Lažešanu. Druga skupina učenjaka, među ovima prvom skupinu učenjaka, tu su znači Ibn Qayyim, Ibn Tejmije, Muhammed ibn Abdulvehab, i uglavnom se to kod nas tumači ovaj hadis, kada se komentariše knjiga Kitabu Tevhid na ovaj način. Druga skupina učenjaka, poput Ibn Abdulberra, Ibn Taberija i ostali učenjaka, naginju drugom stavu, a to je u stvari da ova riječ, la jesterkun, ne traže da im se uči rukja, da su u stvari to ne odnosi na učenje šerijatski dozvoljene rukije, nego se misli na rukija koja ne ispunjava šartove ispravne šerijatske rukije. Znači da se riječi na nešto, neki vidjel sirbaskog načina liječenja. Da se na tu osobu odnosi, a ne ono koji traži ispravnu šerijatsku ruku, da se na njega ne odnosi. I to dokazuju sa rivajetom koji bilježi muslim u svom sahihu, jednim dodatkom u hadisu, istom ovom hadisu, da je kod muslima, znači ima, pored ove tri stvari spomenute, ima četvrta stvar, kaže, vala jerkun. Znači, pominuta je i četvrta osobina, kaže, niti uče rukju. Znači, ne samo da traži da im se uči rukja, nego niti uče rukju. Pa kaže Ibn Temija, a oslanja se na njeg i mnogi drugi učenjaci, kaže da su ovaj dodatak kod muslima da je on slab. Dok drugi učenjaci, muhadisi,
Kažu da je taj dodatak vola jerkun, niti uči ruke, da je on vjerodostojan, da je prihvatljiv, da nema opravdavajući argumenta sa strane seneda lanca prenosaca da bude taj dodatak, da bude neprihvatljiv, da je šad, da je slab, da je daif. I u stvari da je ispravan. A on u stvari pojašnjava ovaj drugi stav na kojem su Ibn Abdelber, Ibn Taber i mnogi drugi učenjaci, da u stvari da se ovdje u hadisu ne odnosi traženje ruke koja je šerijatski ispravna, nego misli se na liječenje, na zabranjenu šerijatsku rukju, a to je u stvari jel, da se liječi sa odlaskom kod sihrbaza ili gatara i tome slično. A to, kaže, pomaže i ovaj dodatak u hadisu, vola jerkun, niti traže, niti uče rukju, misli se neispravnu šerijatsku rukju. Odnosno, on kaže dalje, da ovo je ogromna tema, široka, ovo samo usput spominjem, da u stvari ono što presuđuje po ovom pitanju, u stvari da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on sam učio rukju drugima, tražio da iše radi Allahu anha da mu se uči rukja. Posticaju da se uči rukja, dozvolio da se uči rukja. Tako da sve to ukazuje da u stvari da ovaj hadis ne može i ne treba da se odnosi na ono koji traži da mu se uči ispravna šarijaska rukja ili sam uči rukju. Da se u stvari odnosi na oni koji se liječi na neispravan šarijaski način, ono što ne zadovoljava šartove ispravne šarijaske rukje. U nastavku možemo spominjati mnoštvo hadisa u kojima je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao u detalje stanovnike dženeta i užitke koje će imati i kako će se ponašati. I od zanimljivih stvari je to da će mumini na ahiretu u stvari da će činiti tesbih i hamd Allahu dželešanu. Kao što prema jednom hadisu Muslima od Džabira radijallahu anhuma, Džabir ibn Abdullah radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže yulhamune tesbiha wal hamda kema yulhamune nefes. Kaže stanovnici dženeta, kaže oni će činiti tesbih, znači veličati Allahu dželešanu, i činit će hamd, izgovarat će zahvalu Allahu dželešanu, kaže i to tako na način da će instinktivno biti u njih ugrađeno da to čini, kaže, kao što instinktivno dišu. Znači, kao što su nadahnuti da dišu, instinktivno tako su stvoreni, tako će instinktivno tako se ponašati, da će činiti tesbih i tahmid Allahu dželešanuhu, kao što dišu, da će tako veličati Allaha dželešanuhu. Kaže, od Abu Hurajre radijallahu anhu, bilježi Muslim u svom sahihu, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, men jedhulu džennete jen'amu la jeb'esu, wala tebla thijabuhu, wala jefna šebabuhu. Kaže, onaj ko uđe u džennet, uživaće neprestano, bez prestanka, kaže. Neće se njegova odjeća pocijepati i uništavati, niti će prolaziti njegova mladost. Onudu en tilkumu džennete uristu muha bima kuntum tameluni, bit će pozvani u džennet, kaže, koji će biti kao nasljed, znači ono što će biti dato u nasljedstvo zbog onoga što su radili. Molim Allaha dželešanuhu da nas učini stanovnicima dženneta, da nas okupi svome džennetu na ahiretu kao što nas je ovdje danas okupio ovdje, da izučavamo njegovu vjeru i da ga veličamo. Subhaneke Allahumma wa bihamdike ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.